Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ecma'in. Drago braćo i sestre, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Lijep je Ramazan, molim Allaha dželešanu da ga u njegovom zadovoljstvu ispratite. I ovom prilikom želimo ispred OKC-a da vas pozovemo na naš uobičajeni u doba projekat podjela bajramskih paketa. Vi znate koji pratite naš rad da je već više godina taj projekat prisutan i on je uspješan zahvaljujući vašoj posjeti, vašem angažmanu, vašem praćenju našeg rada. Pa vas molimo i ove godine da usrećimo mnoge porodice. Uvijek kažemo da ne sumnjamo u implementaciju tog projekta. Molimo Allaha dželešanu da vas višestruko, kako to on zna, subhanahu wa ta'ala, nagradi. Pa ako bude, inša Allah, i do iduće godine da se u istom projektu nađemo. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.